Nakon osvajanja trofeja na turniru u Stuttgartu, Janko Tipsarević želi da na predstojećem Rogers Cupu poboljša svoju poziciju na ATP listi, jer prošle godine izgubio u polufinalu. Svakako, našim bodrenjem možemo i da mu pomognemo u tome. Na našu radost, iako Novak Đoković nije više prvi na ATP listi, američka TV stanica ESPN proglasila ga je najboljim teniserom na planeti za prošlu godinu. Što jeste, čak i nakon Wimbledona, kada nije odbranio titulu, njemu daju najviše šanse za olimpijadu u Londonu, na čijem otvaranju on će nositi srpsku zastavu. Ishod na igrama vidjet ćemo uskoro, ali uskoro počinje i Rogers Cup. Skrećemo vam pažnju da ove godine u Torontu igraju muškarci. Karte sa popustom od 20% možete da nabavite još samo par dana. Zato nazovite telefon 1-877-283-6647, birate lokal 4306 i samo kažete promo code Serbian12. Karte nabavite što pre, jer čim se ispuni planirani broj, ovaj popust će biti ukinut. Iskoristite priliku da nabavite jeftine karte za predstojeći Rogers Cup, na kome će učestvovati 5 naših tenisera: Đoković, Tipsarević, Zimonjić, Trojicki i Pašanski. Zatim top kanadski igrači Daniel Nestor i Miloš Raonić, dok Ana, Jelena i Bojana igraju u Montrealu. Više informacija imate na našem websajtu stvt.ca ili 1-877-283-6647, birajte lokal 4306 ili nazovite nas na telefon 416-503-3300. Liend Company je renomirana toronska advokatska firma koja se isključivo bavi kanadskim imigracionim zakonom. Za konsultacije javite se Veni Li ili Marku Vitoroviću na telefon 416-321-0100. Poštovani gledaoci, došli smo i do kraja današnje 308. TV emisije Parallel Vision. Zahvaljujući saradnicima, vama i sponzorima, STVT će od 2. septembra početi sa emitovanjem polučasovnog programa nazvan Srpski mozaik na 4. kanalu Omnija, nedeljom sa početkom u 2:30 časova popodne. I još nešto. Rogers je prihvatio naš zahtev da nam proširi emisiju na 1 sat, tako da će naša zajednica svakog meseca imati TV program u trajanju od 4 časova. Za ostvarenje ovakvog poduhvata potrebna nam je i veća pomoć sponzora. Da bi vaš biznis bio primećen na poslovnom planu i da postignete prednost na tržištu, potrebna vam je i adekvatna marketinška propagandna agencija. STVT vam nudi najpovoljnije uslove. Oglasite se da biste bili primećeni i ostvarili efikasnije poslovanje u Kanadi. Za lepši letnji izgled potrebne su vam nove naočare za vid ili zaštitu od sunca. Profesionalnu uslugu uz povoljan popust na STVT oglas možete dobiti u Bolio Vision na Bluru, zapadno od Prince Edwarda, ili javite se na telefon 416-233-39-37. Više video materijala, informacija i komentara za događaje u Kanadi i Srbiji potražite na našem websajtu stvt.ca. Do sljedećeg druženja želimo vam prijatne, vesele i bogoljubne dane. Hvala vam na pažnji. Za STVT Blagoje Ristić, direktor i producent TV programa.